33. svečanosti Bori Stanković u čast otvoriće gradonačelnik i predsjednik organizacionog odbora festivala Zoran Antić. Na programu je 5 predstava. Mali bračni zločini Narodnog pozorišta iz Beograda otvoriće festival. Sledi Čarobnjak Somborskog narodnog pozorišta, zatim slučajna smrt jednog pritvorenika teatra grada domaćina. Narodno pozorište iz Pirota predstavu Mali Geza izvešće u četvrtak, a posljednjeg dana na repertoaru je duo drama Čorba od Kanarinca Zvezdara teatra. Festival će imati i bogat prateći program. Već u 18:30 u galeriji Narodnog muzeja biće otvorena izložba Velikani srpskog glumišta na poštanskim markama. U sredu od 18:00 biće promovisana knjiga Njegoš i pozorište Dobrila Aritonovića, a u četvrtak scensko čitanje Nušićevog teksta Opštinsko dete. U okviru pratećeg programa posljednjeg dana festivala planiran je razgovor s glumicom Minom Lazarević. Festival će biti revijalnog karaktera. Pokrovitelji ovogodišnjih borenih pozorišnih dana su Ministarstvo kulture i grad Vranje, kao i brojni sponzori. Karata još uvijek ima i mogu se kupiti u Domu vojske i prostorijama pozorišta.